Bog, ja sam Maja, a ovo je Roko. Danas vam predstavljamo inteligentnu pasminu koja voli učiti nove stvari. Upoznajte Labrador retrievera. Labrador potječe iz Kanade, gdje su njegovi preci bili omiljeni zbog glatke i kratke dlake koja je sprečavala smrzavanje nakon što bi pas izašao iz vode. I danas su idealni obiteljski prijatelji, no koriste se i kao psi vodiči slijepih, psi pomagači za osobe s invaliditetom i psi spasioci. Labrador naraste oko 60 cm, a teži od 25 do 35 kg. Dolazi u 3 boje, crnoj, žutoj i čokoladnoj. Preporuča se redovito četkanje jer se jako linja tijekom cijele godine. Živi od 10 do 14 godina. Labrador je lojalan, sretan i dobar prema svakome koga upozna i lako ga je trenirati već od šteneće dobi. Pun je energije i svaki put će trčati na vrata da vas pozdravi. Potrebno mu je osigurati dovoljno igračaka i poslastica za žvakanje kako biste sačuvali svoje stvari. Osim toga, prilično je nespretan, pa će često rušiti stvari sa stolova ili udarati lampe repom. Velik je i voli se kretati, pa ukoliko živite u stanu, obavezno mu osigurajte dovoljno šetnji i rekreacije. Idealan dom mu je onaj s dvorištem gdje će imati puno prostora za trčanje i igru. Odlično je društvo za odrasle, djecu, pse i druge kućne ljubimce. Iako je po prirodi izrazito prijateljski nastrojen i njemu je potreban odgoj kako ne bi stekao problematične navike ponašanja. Labradori su zdravi psi, no skloni su brojnim nasljednim bolestima, pa zato osigurajte da vaš novi ljubimac dođe od odgovornog registriranog uzgajivača. Pripazite i na hranu jer jako vole jesti i nisu izbirljivi, a skloni su pretilosti. Uz puno tjelesne aktivnosti i dosljednog treninga, Labrador poput našeg Roka bit će idealan pas za vašu obitelj. Do idućeg puta pazite na sebe i svoje ljubimce. Pozdrav!